utisak pojedinih krugova unutar Evropske unije, a s obzirom na stavove prema Ukrajini, Rusiji pa čak i sukobu Izraela i Hamasa je da je na delu buđenje Austro-Ugarske monarhije i da dve države pevaju iz iste muzičke knjige, piše portal Politico. Navodi se da je siguran način da se razbesni Austrijanac ako mu se pomene fudbalska utakmica Austrije i Mađarske i pita ko je tu protivnik. Za mnoge u Briselu ovih dana odgovor je jasan, protivnik je Evropska unija. To je klasično austrijsko ponašanje, nemojte imati sumnju, dvoglava monarhija ustaje iz groba, ocenio je jedan od evropskih diplomata za Politiko. Mađarska ne daje saglasnost na 50 milijardi evra podrške Ukrajini i blokira pregovore te zemlje, dok Beč, tvrde kritičari, koristi taj zastoj da progura svoje prioritete iza scene. Tvrdoglavo sa Austrije u Briselu najbolje se ogleda, kažu, u jednogodišnjoj blokadi Bugarske i Rumunije da pristupe šengenskoj zoni, dok ih čak i Mađarska podržava. Politiko navodi da je pravi razlog zašto Austrija odjednom diže buku oko Ukrajine u Briselu zapravo Bosna i Hercegovina. Ako Evropska unija otvori pristupne pregovore sa Ukrajinom, Austrija želi da se uključi i Bosna i Hercegovina, sa kojom imaju dugogodišnje ekonomske i političke veze i smatraju da je pristupanje BiH Uniji geopolitička neophodnost za Austriju, prenose Fonet i Kurir.